U sali Doma sindikata sa početkom u 16 časova 2. februara biće održana edukativna predavanja o šećernoj bolesti i vakcinaciji protiv COVID-19, a zatim i vakcinacija i redovne provere šećera u krvi. Sada, bez obzira na situaciju i sa COVID-om i sa svim novim virusima, pokušavamo da ohrabrimo naše sugrađane i da se vratimo na edukaciju, što je jako važno. I ovu godinu počinjemo, naravno, upravo sa saradnjom koja traje godinama sa Domom zdravlja Kruševac, jer to je glavna tema. Biće tribina o značaju vakcinacije i sa nama će biti doktorka Darinka Punoševac, koja će našim članovima i našim sugrađanima koji su zainteresovani da objasni koliko je bitna vakcinacija za sve, jer naravno ovo je sve u saradnji našeg zdravstvenog sistema sa Svetskom zdravstvenom organizacijom. A kako se stvari dešavaju i kako svim dijabetičarima je zaista unazad 3 godine od kad traje COVID bilo teško da dođu kako do izabranih, tako i do lekara, tako i do endokrinologa, sa nama će biti sutra i savjetnik za dijabetes Ivana Jovanović, u cilju da malo razjasnimo još problem hipoglikemije, jer svi znamo situaciju koja se desila pre nekoliko dana u Nišu, pa da malo pomognemo našim sugrađanima kako da izbegnu to stanje pada šećera ili hipoglikemiju. A ovo prvo predavanje smo nazvali tribina, prvo predavanje u ovoj godini, iz razloga što želimo da svi prisutni mogu da pitaju ono što ih je najviše mučilo, da li javno ili posle dok traje akcija besplatnog merenja šećera i pritiska, da iskoriste prisustvo lekara i saznaju sve što ih interese. Kažem lekara zato što pored doktorke Darinke Punoševac bit će tu i lekar iz Svetske zdravstvene organizacije. Akcija promocije vakcinacije protiv COVID-19 u Kruševcu se organizuje u saradnji sa nevladinom organizacijom Asocijacija Duga, a uz podršku Svetske zdravstvene organizacije i USAID-a, koji u saradnji sa vladom Republike Srbije pružaju podršku promociji vakcinacije protiv COVID-19 u Srbiji.